أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا، لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم. Šta reći, poštovani gledaoci, nakon ovog prelijepog učenja? Kažem još jednom, sigurno uživate uz naš bajramski program televizije 5. Sa nama je ovaj mladić, ja ću kazati momčina, ako Bog da budući hafiz, Muhamed Selimović. I njegov muhafiz, je li sam dobro rekao, muhafiz, hafiz Nezir Ruhid. Esselamu alaikum, Bajram Šerif Mubarek Olson, dobrodošli u naš studio i u naš bajramski program. Aleikum selam, rahmetullahi wabarakatuhu, bolje vas našli i želim da čestitam Bajram svim vašim gledateljima i gledateljkama, vašim vjernim gledateljima, a naravno i svim gledateljima koji trenutno prate ovaj program. Selam i pozdrav, dakle, i Bajram Šerif Mubarek Olson. Allah razvijeli se u ime svih naših gledalaca, hafize. Ovo je, da kažemo, podmladak iz vaše škole Hifza, je li tako? Pa evo već nekoliko godina, hvala Allahu Đelešanuhu, radim sa djecom uzrasta osnovne škole u učenju i podučavanju Kur'ana, a naravno oni koji su talentovaniji, radim sa njima na učenju Kur'ana na pamet. Ovo je jedan od učenika, ima ih još nekolicina, alhamdulillah, koji mi i pomažu u mukabeli tokom mjeseca Ramazana. Muhamede, kako ide? Aleikum, salam, alhamdulillah, super ide, napredujemo. Uz ovako dobrog hafiza uvijek ćemo napredovati, zato što nas on nauči dosta, on nas uvijek nauči dosta stvari i o životu, i o na Hifzu, i o Kur'anu, i o Islamu. Pa, a ko će ako neće hafiz, jel? Tako je. Koliko si naučio, Muhamede? Alhamdulillah, evo, naučio sam 65 stranica. Mašala. Dakle, Muhamed, samo rekao smo, jedan od članova te škole, je li tako? Da, imam, za prvog škola ima 6 učenika, redovnih učenika. Najbolji među njima je naučio, alhamdulillah, skoro pola Kur'ana i očekujemo ubrzo, ako Bog da, završetak Hifza. A ostali su tu negdje, inšallah, blizu. A ostali koji ima kandidata, ako Bog da, raspoređeni su, dakle, u grupama od Sufare pa do Teđvida i naravno ostali, dakle, grana i disciplina koji su vezani za mektepsku nastavu i koji su vezani za školu Kur'ana. Hafize, kada je konjicu u pitanju, odjeknula je zanimljiva vijest. Kaže, 400 godina nije napravljena džamija u Konjicu. E sad imamo, hvala Bogu, gradsku džamiju i vi ste ujedno imam u toj džamiji.
Pa mogu kazati da sam mnogo počastovan što sam prvi imam gradske džamije, a naravno još više sam počastovan i ovaj grad je počastovan činjenicom da je nakon 400 godina novi objekat i nova džamija u samom gradu iznikla, kako bih rekao, i koja svojom ljepotom i svojom otmjenošću i stilom, dizajnom privlači, alhamdulillah, veliki broj džematlija, veliki broj turista i svakog onoga ko se Allaha Đelešanuhu boji i ko želi da svoju dušu očisti. Kolika je posjeta bila u Ramazanima, na teravijama? Kolika je za Pa mogu reći, danas? Mogu reći prilično dobra. Alhamdulillah, prilično dobra, naročito na teravijama, na podne namazu, a na ostalim vaktovima vjerovatno ljudi su malo i zauzeti, ali opet je bilo prilično dobra posjeta. Dakle, Hafize, i sljedeće pitanje će biti vezano za džemat, odnosno za gradsku džamiju. Evo, koja je bila glavna poruka koju ste prenosili vjernicima tokom ovog mubarek mjeseca Ramazana i evo jutros na Bajramskoj hudbi? Pa, govorio sam tokom mjeseca Ramazana i zahtijevao svojih džematlija da popravljaju svoje stanje, jer Allah doista neće promijeniti stanje jednog naroda dok taj narod sam sebe ne popravi. A naročito sam bio obazriv, dakle, i naglasak stavljao na održavanje rodbinskih veza, prijateljskih veza, komšijskih veza. Dakle, nekako smo u ovim vremenima malo više otuđeni jedni od drugih. Zatim, naglašavao sam potrebu za stalnim traženjem oprosta od Allaha Đelešanuhu, jer to otvara vrata na fake. Zatim, stalnim druženjem sa Kur'anom, oslanjanje na Allaha Đelešanuhu, bogobojaznošću i naravno obavljanjem što više namaza, bilo da su to farzovi ili na file, jer kako znamo u Ramazanu farzovi se u džematu mnogo više vrijednuju nego van Ramazana, također i na file. Svakako, Muhammede, je li za Bajram bilo već kakve Bajram banke, poklona, hedija? Alhamdulillah, stari ljudi. Oni pravi vjernici muslimani, oni su darovali ovakvu djecu na različitim poklonima, Bajram bankom i svim ostalim stvarima koje bi usrećili na manju djecu. Za idući Bajram, ako Bog da, koliko ćemo stranica još, hoćemo na stoju na miru. Inšallah, kako Allah dadne, tako će biti. Upravo tako. Čuli ste, poštovani gledaoci, kako to mlada, pametna snaga, da tako kažemo, govori. Još jednom, Hafize i vašem učeniku hvala na gostovanju. Bajram Šerif Mubarek Olsun, da su vam zaista ugodni i ovi Mubarek Bajramski dani. Hvala još jednom što ste odvojili vrijeme za naš program. Hvala. Poštovani gledaoci, ubijeđen sam da uživate uz naš Bajramski program, zato topla preporuka, ostanite i dalje sa nama.